Brak Jelene Krleuše i Duška Tošića danima je u žiži interesovanja jer je pevačica na Božić prijavila supruga za porodično nasilje. Mnogi su se zapitali da li će popularni par završiti svoj brak razvodom ili će uspjeti da prevaziđu trenutnu krizu. U slučaju razvoda, Jelena bi mogla da dobije veliku količinu novca, toliko da ne bi morala da radi do kraja života, ako je suditi po ciframa koje su se pominjale u domaćim medijima tokom prethodnih godina. Uglavnom, sve što bračni drugovi steknu za vreme trajanja braka deli se na pola. Tošić je zarađivao enormne sume nakon stupanja u brak sa Jelenom Krleušom. Pored ostalih klubova, Duško je najveći uspeh kao i zaradu ostvario u turskom klubu Bešiktaš, u kojem je igrao od 2015. do 2018. godine. Prema pisanju medija, za ove 3 sezone u poznatom klubu, Tošić je zarađivao 1.250.000 eura godišnje, a imao je i bonuse od 4.000 eura za svaki odigrani meč. Nakon velikog uspeha u ovom klubu, Duško je prešao u Kinu, gdje je bio još plaćeniji. Naime, zarađivao je 5.800.000 eura po sezoni, kako su pisali domaći mediji, i time je postao najplaćeniji srpski fudbaler. Kada bi se sabrali samo novčani prihodi iz ova 2 kluba, bez uzimanja u obzir prethodnu zaradu, bonuse, premije, kao i izdatke za klub, menadžere i ostale troškove koje fudbaler sigurno imao, Duško Tošić je u periodu od 2015. do 2020. godine zaradio neverovatnih 18.750.000 eura. Po toj pretpostavci, Jeleni bi trebalo da pripadne pola od ove sume novca, što iznosi nešto više od 9 miliona eura.